zbog dvije marke, zbog 20, zbog 200, zbog 2 miliona tebe da izgubim, zar vrijedi, gospodar moj? I zato vam zaista iz srca ovo savjetujem, učite u svoju sobu i razmišljajte onako, dakle, la ilaha illallah, kad nikog nema od ljudi, i onda ćeš vidjeti kako ti, gospodar, ako to navika postane, kako ti postaje teško neko djelo s kojim Allah nije zadovoljan. Ne može preko noći. Ali malo pomalo, malo pomalo. Postaje ti teško neko djelo s kojim Allah nije zadovoljan. I vidiš da se ogovara u nekom društvu. Više ne ideš tim ljudima. Ne da ti srce tvoje više. Vidiš da lažu neke tvoje kolege. Možeš ih pozdraviti, poselamiti, poslovno jer moraš. Ali te srce tvoje više njima ne vuče. Jer ti znaš da je laž haram za vjernika. Vidiš da neko ne klanja namaz i da budeš prisan sa njim, ti ga možeš pozivati, ali da budem prisan s nekim koji je Allahu leđa okrenuo, kako? Kad počneš ti jačati svoj iman iznutra, to je znak bogobojaznosti. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ Ko veliča Allahova znamenja, znak je bogobojaznog srca. I onda ćeš vidjeti kako te malo pomalo, malo pomalo, tvoje srce vuče na mjesta gdje se radi hajr i dobro. A kako malo pomalo tvoje srce bježi od mjesta na kojima se gospodar ne spominje i na kojim se radi stvari s kojim uzvišeni nije zadovoljan. To je proces, mladići, djevojke, to je proces. Ali kad si ti u toj borbi, kad si u borbi, pa uradiš grijeh, pa ostaviš grijeh, uradiš grijeh, pa se pokaješ, pa se boriš, ostaviš loše društvo, pa se vratiš. Radiš nešto što je dobro, pa ostaviš to. Radiš neki grijeh, pa se pokaješ, pa mu se vratiš. Ta borba traje. Vidjet ćete u jednom trenutku, samo Allah, dragi, dadni, kao da si se popeo na neku visinu i ti se uopšte više ne vraćaš u ponor. Popeo si se na određeni stepen. I ništa te više ne vuče da padaš, da ideš nazad, jer te Allah stavio na visoko mjesto. Ali to ne dolazi preko noći. I zato la ilaha illallah ne bude jako usidreno u našim srcima, braćo i sestre. Jer nemamo ništa na dunjalku vrednije od spoznaje Allaha dželešanu. Kaže jedna lijepa izreka. Subhanallah. Kako? Kad Allah nekom dadne znanje, ono što sam rekao na početku, sa malo riječi se kaže, puno, jedan velikan je rekao, ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjalku, ostavi ga. Samo ovo da razmišljaš večeras dovoljno ti. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjalk, ostavi ga. A ti znaš kakav je tvoj gospodar. Ko spozna Allaha dželešanu, znaš da imaš više grijeha za koje ljudi ne znaju nego što znaju, jer te Allah pokrio. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Znaš da imaš hiljade dova koje te Allah primio, na koje si ti zaboravio da su bile tvoje dove, ali te Allah primio kad razmišljaš o blagodatima. Allah ti je primio tvoju dovu. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Znaš da si došao na namaz ovdje, nisi to zaslužio, nego te Allah uputio, možda zbog jednog truna dobrote u tvome srcu. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Pa onda znaš da ako uradiš jedno dobro djelo, Allah ti desetorostruku nagradu daje. Uradiš grijeh, Allah po pravdi grijeh jedan piše. Nanijetiš dobro djelo, ne uradiš, Allah ti piše dobro djelo. Nanijetiš grijeh i ne uradiš, Allah ti ne piše grijeh. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Problem našeg društva je što nismo Allaha spoznali. Ako spozna dunjaluk, ostavi ga. Kako ga ostavi? Da bude siromah kojem se udjeljuje? Ne. Nego ga ostavi kao krajniji cilj svoga postojanja. Boga mi, neki dan, subhanallah, sam se iznova uvjerio kako je teško biti u društvu takvi ljudi, kako je teško tim ljudima. Svojim očima sam vidio da je nešto bilo 10 maraka, simbolično govorim, da ne govorimo konkretno o slučaju. Ali znam tačno, svojim sam očima vidio. 10 maraka je nešto. I znamo da je 10. Ovaj dođe i kaže, ne, kaže, nije 10, nego je 12. Da bi on sebi te neke 2 marke. A svi znamo da je 10 maraka. Kad ne, 12, on ubjeđuje sada da je 12. A mi znamo, jer smo bili svjedoci, znamo, bili smo dio procesa, znamo čemu se radi. I onda razmišljaš, Allahu dragi, zbog 2 marke, zbog 20, zbog 200, zbog 2 miliona tebe da izgubim, zar vrijedi, gospodar moj? Zbog čega, gospodaru, vrijedi izgubiti tebe? Ni zbog čeg na dunjalku. Ko spozna Allaha, zavoli ga. Ko spozna dunjalku, ostavi ga. Kao krajnji cilj svoga života. Radi, privređuje, ima,
bude bogat, imućan, pomaže, ali nije vezan za to. Ostavi to kao cilj svoga života. To je sredstvo do vječnoga cilja. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, ako Boga da nas počasti da čuvamo svoje roditelje, da roditelji čuvaju svoju djecu i da ako Boga budemo od onih koji će istinski živjeti. La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah.